Dobro večer, gledate Vesti. Na početku kratak pregled najvažnijih informacija. Sa gradskog veća, tri domaćinstva već kupljena za raseljena lica sa Kosova i Metohije. U postupku javni poziv za kupovinu još pet domaćinstava za lice iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Na sednici Okružnog štaba za vanredne situacije Moravičkog upravnog okruga razmatrani minuli rad i mogućnosti unapređenja službi. U nastavnom centru Kuli održana svečana promocija novih 213 vatrogasaca i 80 policajaca koji su primljeni u radni odnos u MUP. U Čačku podeljeni novogodišnji i božićni paketići korisnicima socijalnog programa Lični pratilac. Sutra oblačno i hladno vreme, ponegde sa slabom kišom. Sa današnje sednice Gradskog veća najznačajnija je vest o raspisivanju javnog poziva za kupovinu pet seoskih domaćinstava za raseljena lica sa teritorije Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Za ovu kupovinu sredstva od 7 miliona dinara obezbedio je Komesarijat za izbeglice, a grad Čačak učestvuje sa 10%. Ranije tri seoska domaćinstva već su kupljena za lica sa Kosova i Metohije. Grad Čačak je zaključio dva ugovora sa Komesarijatom za izbeglice i migracije Republike Srbije. Prvi je vredan oko 4,5 miliona dinara, a dve kuće su već kupljene i dodeljene, dok je dodela treće u postupku. Ono što posebno želim da istaknem jeste i dodela tri ugovora interno raseljenim licima sa Kosova i Metohije. To je taj akcioni plan koji je usvojen u martu 2018. godine. Veoma brzo ćemo naše prijatelje, zemljake sa Kosova i Metohije, Srbe, naseliti u tri seoska domaćinstva. 4,5 miliona dinara za te namene Komesarijat za izbeglice, 90%, 10% grad Čačak, 1 i 400 hiljara po gazdinstvu, dakle kuća 1 i 200 hiljara, okućnica sa okućnicom i 200 hiljara za rekonstrukciju domaćinstva ili belu tehniku. Todorović istakao da će ugovori veoma brzo biti potpisani, a da je juče raspisan javni poziv za kupovinu pet novih seoskih domaćinstava namenjen raseljenim licima sa teritorija Hrvatske i Bosne i Hercegovine u vrednosti od 7 miliona dinara. Poziv je otvoren do 24. januara. Mi pozivamo sva zainteresovana lica iz ovih kategorija koje smo naveli da se jave u prostorije Gradske stambene agencije Čačak. Propozicije su poznate i objavljene su na oglasnoj tabli grada Čačka kod poverenika za izbjeglice i u Gradskoj stambenoj agenciji Čačak. Jedna od tačaka gradskog veća koja se odnosila i na rebalans budžeta namenjena je odvajanju dodatnih sredstava za vantelesnu oplodnju. Ono što posebno raduje jeste i 34 zahteva za vantelesnu oplodnju i 34 pozitivno rešena zahteva u toku 2019. godine. Samo 40.000 dinara nedostaje za 34. zahtev za vantelesnu oplodnju i taj novac smo opredelili da bi bio potpun zahtev, odnosno da bi se u potpunosti i to rešenje sprovelo. Gradonačelnik Čačka je nakon sednice gradskog veća rekao da sutra očekuje kvalitetnu i konstruktivnu raspravu na zakazanoj sednici Skupštine grada, koja će se najviše ticati budžeta za narednu godinu. Imamo dosta tačaka. Najvažnija za nas, naravno za sve Čačane, jeste odluka o budžetu za 2020. godinu. Očekujem da će za dva ili tri radna dana da se završi ova sednica. Očekujem kvalitetnu raspravu, očekujem da svi zainteresovani uzmu učešće u raspravi, naravno i pozicija i opozicija i naravno načelnici, direktori javnih preduzeća, svi oni koji su zainteresovani, svi smo zainteresovani naravno za budžet za narednu godinu. Članovi veća prihvatili su plan i program poslovanja javno-komunalnog preduzeća Duboko za narednu godinu, kao i predlog o mesnoj samoupravi kojim je predviđeno da se izbori za savete mesnih zajednica mogu održati kad i redovni lokalni parlamentarni izbori, rekao je Todorović. On je dodao da bi do polovine naredne godine trebalo da bude doneta studija kojom je predviđena rekultivacija jezera Međuvršje, a koja će omogućiti apliciranje za projekat kod međunarodnih organizacija.
Danas je u prostorijama Moravičkog upravnog okruga održana sednica za vanredne situacije. Prisustvovali su nadležni iz Čačka, Gornjeg Milanovca, Ivanjice i Lučana, koje okrug pokriva. Na sednici je bilo reči o radu štabova u protekloj godini, kao i o mogućnosti unapređenja u budućnosti. Na današnjoj sednici Okružnog štaba za vanredne situacije Moravičkog upravnog okruga je između ostalog raspravljano i o brojnom stanju, obučenosti i opremljenosti vatrogasno-spasilačkog bataljona koji pokriva ceo okrug. Nas trenutno u ovom odeljenju ima 100, dobijamo još 4 nova radnika, bit će nas znači uskoro 104, pokrivamo više linija rada, to nisu samo vatrogasci, spasioci, tu i preventivna zaštita požara, centar za obaveštavanje i civilna zaštita. To su poslovi koje mi obavljamo. Dobili smo dosta nove opreme vezano za intervencije na terenu koje mogu pomagati, koje će nam pomoći da se lakše snađemo kada su u pitanju šumski požari, znači požari u letnjoj sezoni, kada su u pitanju zimski uslovi, visok sneg i kada su u pitanju poplave. Znači tu je ostvaren najveći napredak. Bratislav Zečević, načelnik gradskog štaba za vanredne situacije u Čačku, ocenio je da je ova služba tokom godine dobro funkcionisala i najavio moguće umrežavanje štabova koje pokriva Moravički upravni okrug. Na taj način, kako kaže, bilo bi brže i lakše doći do pravih informacija, efikasnije bi se reagovalo, a i gradovi i opštine bi mogli jedni drugima da pomažu u opremi i ljudstvu. Neki cilj u narednoj godini jeste uvezivanje lokalnih samouprava u okviru Moravičkog upravnog okruga nekim sporazumima. To je neka ideja koja je potekla i od opštine Ivanjica i grada Čačka. Nadam se da će to podržati i lokalne samouprave Lučani i Gornji Milanovac. Zatim uvezivanje naše u možda čak i jedinstven operativni sistem. Kako ističu nadležni iz opštine Gornji Milanovac, najviše su ponosni radom sistema za uzbunjivanje. Ove godine je u potpunosti završen, stavljen je u funkciju i u potpunosti je ispravan. I to je nešto gdje smo najviše, da kažemo, odmakli u odnosu na naše okruženje. Teritorija opštine Gornji Milanovac postoje razrađena ukupno 3 sistema uzbunjivanja. Jedan, da kažemo, električni sistem koji postoji već duži niz godina na nivou grada, instalirano je 9 električnih sirena. One su, da kažemo, pokrivaju celu teritoriju gradskog jezgra. Sve su u funkciji, osim trenutno jedne koja je demontirana privremeno zbog izgradnje trgovinskog centra DIS-a i bit će vraćena u funkciju završetkom tih radova. I razrađena su i u funkciju stavljena još 2 elektronska sistema. U opštini Ivanjica u ovom trenutku na jednom delu teritorije u toku je vanredna situacija. Tu može da se prođe terenskim vozilima, ali mora put da se očisti da bi mogli da vozimo decu kombijima kojima se ta deca voze. Ali smo vanrednu situaciju uveli zbog ovog razloga što ta firma koja je sklopila ugovor da održava te puteve nije došla da to radi. To su mesne zajednice Pridvorica, Deveći, Ostatija, Brusnik i Srednja Reka. To je tih 5 mesnih zajednica na samoj Goliji. Dosta visoko ide, dosta snega pada. Komandant Okružnog štaba za vanredne situacije Moravičkog upravnog okruga Slobodan Jolović na kraju je ipak izdvojio 2 štaba kao efikasnija od ostalih. Saradnja je bila dobra, ali smatram da posebno treba izdvojiti, iako je to nezahvalno činiti javno, štab za vanredne situacije civilne zaštite u gradu Čačku i opštini Gornji Milanovac, koji uglavnom su ispunili sve svoje obaveze i koji u tom pogledu prednjače u odnosu na ostale štabove za vanredne situacije u dve opštine. Zakonom je definisana uloga svih štabova za vanredne situacije kao i subjekata u sistemu zaštite spasavanja na teritoriji Republike. Okružni štab za vanredne situacije Moravičkog upravnog okruga deluje na teritoriji 4 lokalne samouprave i nadležan je da preduzima sve neophodne mere za njihovo nesmetano funkcionisanje.
Na Štolcu u Kuli održana je svečana promocija novih 213 vatrogasaca spasilaca i 80 policajaca koji su danas primljeni u radni odnos u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ministar Nebojša Stefanović poručio je primljenim vatrogascima spasiocima i policijskim službenicima da očekuje od njih da opravdaju poverenje kojim je Srbija ukazala i uvek budu na usluzi građanima. Potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović je na svečanoj promociji novih 213 vatrogasaca spasilaca i 80 policajaca u nastavnom centru u Kuli podsjetio da je sa ovim prijemom Ministarstvo unutrašnjih poslova u 2019. godini podmlađeno sa ukupno 1309 novih policajaca i 326 vatrogasaca spasilaca. Drago mi je što ste se opredelili za ovu profesiju. Ova profesija mnogo je više od samo posla. To je jedan poziv koji garantuje da ćete imati puno teških dana, puno složenih dana, puno izazova, ali isto tako ogromno zadovoljstvo da vidite lica ljudi kojima pomažete. Nema ništa važnije nego onda kada su poplave, požari, zemljotresi, kada su prirodne nepogode u pitanju, kada dođu ljudi koji mogu da pruže adekvatnu pomoć, kada mogu da pomognu, da budu prva ruka koja se nalazi pa čak i u situacijama saobraćajnih nezgoda, vi ćete često biti ta prva ruka. Novi vatrogasci bit će raspoređeni u 78 područnih vatrogasno-spasilačkih jedinica u Srbiji, govoreći novih 80 policijskih službenika koji su bili samofinansirajući studenti imali problem prilikom zaposlenja, Stefanović je istakao. Drago mi je da smo danas našli model za odnosno u prethodnim mesecima i da danas primamo i studente kriminalističko-policijskog univerziteta koje su zbog određenih pravila službe moraju da prođu jednomesečni kurs u Centru za osnovnu policijsku obuku. Verujem da ćete vi dati novu dimenziju radu Ministarstva unutrašnjih poslova jedinicama policije i da ćete opravdati naše poverenje. Ministru Stefanoviću se u ime novih pripadnika MUP-a zahvalio vatrogasac Esad Duran. Trudit ćemo se da već od sutra budemo odgovorni pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, požrtvovani, neustrašivi pripadnici vatrogasno-spasilačkih jedinica, hrabri i odlučni policajci u službi bezbednosti građana, zaštite i spasavanja ugroženih života i imovine. Na promociji novih vatrogasaca i policajaca u nastavnom centru u Kuli ministar Stefanović je podsjetio i da su pripadnici sektora za vanredne situacije samo tokom ove godine imali 34.451 intervenciju i spasili 1.342 osobe. Policijska uprava u Čačku apeluje na građane da tokom predstojećih praznika ne kupuju pirotehnička sredstva od neovlašćenih osoba i na mestima za koja to nisu predviđena, kao što su pijace i ulične teske. U saopštenju policijske uprave podsjećaju da je zakonom o prometu eksplozivnih materija izričito zabranjena upotreba pirotehnike u zatvorenom prostoru i na javnim mestima gde se okuplja veći broj osoba, kao i prodaja pirotehničkih sredstava maloletnicima. Također, kako piše, izvođenje vatrometa mogu vršiti samo za to ovlašćena pravna lica na odobrenoj lokaciji uz rešenje koje je izdalo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Usled nepravilne upotrebe pirotehnike mogu se desiti teške povrede sa trajnim posljedicama po zdravlje, može doći do požara i eksplozija, kao i uznemiravanja građana i narušavanja javnog reda i mira. Ovlašćena službena lica u Čačku aktivno sprovode sve mere i aktivnosti u skladu sa zakonom kako bi sprečili neovlašćenu prodaju i upotrebu pirotehničkih sredstava, navodi se u saopštenju, u kome također napominju da će fizička i pravna lica koja neovlašćeno prodaju pirotehnička sredstva biti sankcionisana u skladu sa zakonom, kao i da će im pirotehnička sredstva biti oduzeta. Tradicionalno grad Čačak i Društvo za cerebralnu paralizu Ivanjica organizovali su danas podelu novogodišnjih paketića za decu korisnike usluge Lični pratilac. Ukupno je podeljeno 52 paketića mališanima školskog uzrasta.
I ove godine Društvo za cerebralnu paralizu Ivanjica, koje je ovlašćeno za pružanje usluge lični pratilac deteta, je u saradnji sa gradom Čačkom obezbedilo paketiće za 52 mališana sa teritorije grada koji su korisnici ove usluge socijalnog programa, a koji imaju potrebu za ličnim pratiocem. Ova deca pripadaju osetljivim korisničkim grupama i naravno moramo i njih svake godine obradovati tim novogodišnjim paketićima koji njima naravno znače mnogo. Usluga lični pratilac deteta je jako važna da bi deca mogla da pohađaju obrazovne ustanove, znači neophodna im je dodatna podrška. Tako da u vidu dodatne podrške, jedan od vidova dodatne podrške je i usluga ličnog pratioca deteta. To je dakle tehnička, praktična podrška u oblasti kretanja, hranjenja, održavanja lične higijene, pomoć pri učenju i komunikacija svakako. Od 2016. godine grad Čačak podržava ovakve socijalne programe i ove godine predviđena su značajna sredstva kako bi se poboljšao kvalitet usluge. Ovo je jedan gest pažnje i znak pažnje udruženja iz Ivanjice sa kojima imamo odličnu saradnju. Mi za ovu uslugu izdvajamo 27 miliona dinara za narednu godinu, s tim što izdvojili smo i 12 miliona dinara do marta, tako da će moći da se poveća broj korisnika ove usluge, a pored toga imamo još dve usluge koje se finansiraju iz budžeta grada, to su usluge pomoć u kući i usluga personalna asistencija. Od 2016. godine sa Centra za socijalni rad je to prešlo na grad i zaista se gradsko rukovodstvo i administracija grada založila da ove usluge funkcionišu na najvišem nivou i brojne pohvale smo dobili od korisnika, od udruženja sa kojima sarađujemo i samo ćemo i dalje unapređivati ove usluge na radost korisnika. Od januara 2020. godine 55 mališana školskog uzrasta sa teritorije grada Čačka koristit će usluge lični pratilac deteta koje pruža Društvo za cerebralnu paralizu Ivanjica, a finansira grad Čačak. Biblioteka Ljubiša Rđenić iz Čajetine je u svojoj 115. godini radila uspešno na radost građana opštine, ali i posetilaca. U 2019. godini prinovila je 1700 knjiga različitih žanrova, pa ne čudi da je, prema podacima, svaki peti stanovnik naseljenog mesta Čajetina, a svaki 18. žitelj opštine njen član. Mesto najvećeg broja kulturnih zbivanja u opštini Čajetina, Biblioteka Ljubiša Rođenić iza sebe ostavlja još jednu uspešnu i sadržajnu godinu sa mnoštvom održanih promocija, izložbi, predstava i drugih manifestacija doličnih ovoj ustanovi kulture. Mi smo radili po usvojenom programu rada i možemo slobodno reći da smo ostvarili gotovo sve svoje predviđene planove. Za naš uspešan rad zaslužni su najpre Skupština opštine Čajetina kao naš osnivač i finansijer, zatim dobra organizacija i jedan zajednički kolektivni rad svih zaposlenih u biblioteci. Ja bih krenula najpre od osnovne bibliotečke delatnosti, a to je sakupljanje, čuvanje i distribucija knjige. Biblioteka je ove godine prinovila ukupno 1700 knjiga i to sredstvima iz budžeta, otkupom Ministarstva za kulturu i poklonima. Osim toga, mi smo svojim korisnicima obezbeđivali dnevnu i nedeljnu štampu i 27 časopisa. Ukupan broj članova biblioteke u ovoj godini dostigao je brojku od 680, što govori da je svaki peti stanovnik naseljenog mesta Čajetina, a svaki 18. žitelj opštine njen član. Osim negovanja čitalaštva, zaposleni u biblioteci potrudili su se i da u ovoj godini organizuju brojna zbivanja, poštujući ukuse i želje svojih sugrađana. Ja uvek naglašavam da su neke od tih naših manifestacija postale već tradicionalne, a da smo mi postali po njima čuveni ne samo u Srbiji, već i u susednim zemljama. To je najpre naš letnji ulični jerski kabare, čiji je osnov naš specifični jerski humor koji je upisan u Nacionalni registar nematerijalnog kulturnog nasleđa i tako prepoznat kao deo kulturnog identiteta srpskog naroda.
Mi smo bili mišljenja da bi ovakvih manifestacija trebalo da bude i više, tako da smo pre 2 godine organizovali po prvi put Festival polskog cveća, kojim se naša biblioteka uključuje u realizaciju projekta Hortikulturne biblioteke Srbije. Što se tiče izdavačke delatnosti koju biblioteka Ljubiša Rođenić neguje, u ovoj godini u njenoj edici izašlo je 5 naslova, od kojih su neki prezentovani na Beogradskom sajmu. Ono po čemu će ova godina ipak ostati upamćena jeste otvaranje ogranka biblioteke u Kulturnom centru na Zlatiboru. Biblioteka Vladislav Petković Dis u Čačku tokom novogodišnjih i božićnih praznika imaće izmenjeno radno vreme. Ona neće raditi 1., 2. i 7. januara. U utorak 31. decembra, u petak 3. januara i ponedeljak 6. januara biblioteka će raditi od 7:30 do 14:30. U sredu 1. januara, u četvrtak 2. januara i utorak 7. januara biblioteka neće raditi. U subotu 4. januara radno vreme biblioteke je od 9 do 14 časova. Ogranci biblioteke u Mrčevcima, Zablaću, Preljini i Prijevoru neće raditi od 30. decembra 2019. do 7. januara 2020. U Srbiji će sutra biti umereno do potpuno oblačno vreme, mestimično sa slabom kišom, dok će na planinama provejavati sneg koji se tokom noći očekuje i u brdsko-planinskim predelima, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Najniža temperatura biće od -3 do 4 stepena. Sponzor vremenske prognoze Stojić Elektrik. U Čačku će sutra biti umereno do potpuno oblačno vreme, povremeno sa slabom kišom, uglavnom posle podne i uveče. Duvaće slab i umeren severozapadni vetar. Jutarnja temperatura biće oko 2, najviša dnevna oko 6 stepeni. U Srbiji će do sredine naredne sedmice biti hladno vreme sa slabim i umerenim jutarnjim mrazem i dnevnom temperaturom ispod proseka, a zatim sa prosečnim temperaturama za ovo doba godine. Za vikend će biti oblačno, mestimično sa snegom. U nižim predelima doći će do formiranja, a na planinama do povećanja visine snežnog pokrivača. Više snežnih padavina očekuje se u zapadnim, jugozapadnim i južnim predelima Srbije. Vetar slab i umeren, severozapadni. Minimalna temperatura od -2 do 2, maksimalna od 1 do 5 stepeni. Prestanak padavina očekuje se u nedelju kada se prognozira jutarnja temperatura od -5 do 0, a najviša dnevna od 0 do 3 stepena. Meteorološke prilike biće relativno nepovoljne za osobe sa srčanim oboljenjima i astmatičare, kojima se savetuje izvestan oprez. Moguće meteoropatske reakcije su glavobolja i promenljivo raspoloženje. Taksi As misli na vas. Međaš ovog meseca izdvaja za vas. Prašak za veš Duel više vrsta, 10 kg 999,99. Kočanski pirinač 1 kg 129. Oslić 1 kg 309,99. Sardina Fruti di Mare 100 g 59. Međaš, kuća niskih cena. Pomilino, poslastica neodoljivog ukusa. Ništa kremastije i lepše niste probali. Za torte, kolače, palačinke. Lako se maže i još lakše smaže. Slatko, ukusno i fino. Krem Pomilino. Već 56 godina deo smo vaših životnih priča. Naše ime je sinonim za dom i udobnost. Uvek smo bili kraj tebe i bit ćemo i dalje u godinama koje dolaze da sa nama podeliš sve radosti koje te očekuju. Simpo, deo tvog doma, oduvek i zauvek. Da svako jutro bude dobro jutro. Kafa Uno. Provereno dobro. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana.
sa gradskog veća, tri domaćinstva već kupljena za raseljena lica sa Kosova i Metohije. U postupku javni poziv za kupovinu još pet domaćinstava za lice iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Na sednici Okružnog štaba za vanredne situacije Moravičkog upravnog okruga razmatrani minuli rad i mogućnosti unapređenja službi. U nastavnom centru Kuli održana svečana promocija novih 213 vatrogasaca i 80 policajaca koji su primljeni u radni odnos u MUP. U Čačku podeljeni novogodišnji i božićni paketići korisnicima socijalnog programa Lični pratilac. Sutra oblačno i hladno vreme, ponegde sa slabom kišom. Vesti su završene, hvala vam na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti i putem našeg portala regionalnavesti.net. Prijatno i doviđenja.